ko je platio gradnju objekata bez ikakve dozvole u ulici Dimitrija Georgijevića Starike, ne zna se. Kada smo isključili kamere, stanari su nam pominjali da je investitor dotični Marko Lalatović. A kada smo pitali gradske institucije ko je investitor, oni znaju još manje. Pa ja ne znam, morao bi da proverim kod inspekcije, ali obično znate kada je taka nelegalna gradnja, tu onda nema one table i onda se obično napravi zapisnik na NN lice. To je trenutno na opštini Novi Beograd, oni znaju koga su zatekli na terenu. Činjenica da u ulici Dimitrija Georgijevića Starike trenutno nema radnika, ali ni objekti nisu srušeni, a zahtev za legalizaciju nije podnet. Procedura je sljedeća, da se je doneto rješenje da za navedene radove mora se obustavi, to je da moraju navedeni radovi da se obustave i da se ukloni objekat. Tako da sad ćemo da vidimo. No. Radovi su već sad zaustavljeni. Ako se radovi ne obustave, onda dalje ide prijava, policija i tako dalje. Zvali smo i opštinsku inspekciju Novi Beograd. I oni imaju šta da kažu. Službenici su nam za ovaj problem rekli da je načelnik odeljenja na godišnjem odmoru, a zamenik se ne javlja na telefon. Ipak, nismo jedini koje je ova ujudurma bez rešenja uznemirila. Stigli smo i do ministarstva. Ministarka građevine i infrastrukture Zorana Mihajlović lično nam je jedina pojasnila i razrešila ovu misteriju. Radit ćemo odmah vanredni nadzor nad radom opštinske, to jest gradske inspekcije. Zašto još nisu doneli rešenje o rušenju? I tražit ćemo da poruše kao primjer. Ovdje je jasno da hoće da naprave bilo šta pa da čekaju zakon o legalizaciji. Nevena Milosavljević, Moja televizija.